Naše mame su otvorile promociju, Marinkova je moja, pošto smo mi bili ben za mame i čerke, to je naravno bilo toliko bolesno. Marinko je otpevo, i sad treba ja da otpevam. Sad je on mrta vladan, izlazi iz hodnika i kaže Evo, Milenko je otpevo, ajde, Oskar je ti. Vratno je nešto permutovo. Tako je nastalo ime Oskar. Slabo izlazim, zabranila mi žena. Znači... <laughs> znači, možda imaš neke vendije. A šta da radim, a šta da Znači, bolje, ili da se drogiram ili da igram igrice <laughs> I tu bi mogao da da igram sam na venu, da me prikače da mi ono i da ne idem nigde. Ali inače se doziram na tri sata. Sad je malo pre bilo dva. Dva, tri sata? Ja, dobro.